Poslovni izazovi i promjene bili su učestali u prethodne dve godine. Mnogi biznisi morali su da promjene način rada. Rad od kuće postoje novi standard, dok se poslovanje sve češće obavlja preko cloud infrastrukture i aplikacija. Zaposleni sve više zahtevaju fleksibilnost i slobodu koju pruža rad na daljinu, a poslodavci su počeli da uviđaju prednosti ovakvog načina poslovanja. Zaključak, fleksibilnost i hibridni rad postali su naša radna stvarnost. Zbog svih navedenih promjena, kompanija Canon CEE pokrenula je Hybrid Working Roadshow. Radi se o vozilu uz pomoć kog Canon partneri potencijalnim korisnicima prikazuju efikasna rješenja za savremene uslove rada. Ovaj preuređeni kamion sadrži poslovno okruženje podijeljeno na kancelarijski i coworking centar, kućni centar, mobilni centar i interni centar za print. Ovaj koncept četiri centra pokrio je različite lokacije za hibridni rad. Poenta ovih prostora je da ponude najbolje rješenje za upravljanje dokumentima i informacijama. Canon Hybrid Working Roadshow proći će kroz Hrvatsku, Sloveniju, Rumuniju, Bugarsku i Grčku. Kancelarijski i coworking centar zaposlenima pruža pravi kancelarijski doživljaj. Omogućava im nesmetan rad i saradnju u glavnoj kancelariji, kao i kretanje kroz satelitske kancelarije. Radi se o efikasnom načinu da zaposleni pristupe HR službi, revidiraju i štampaju važne dokumente, ali i da ih podele sa kolegama. Kućni centar obezbeđuje siguran i efikasan rad kada zaposleni nisu u kancelariji. Kako bi pristup podacima bio moguć u kući, neophodna je povezanost sa uređajima i digitalnim informacijama putem clouda. Na kraju se postiže isti nivo saradnje i sigurnosti podataka kao za kancelarijskim stolom. Tu je i mobilni centar koji predstavlja kancelarijsko proširenje za radnike u pokretu. Ovaj centar koristi mobilnu tehnologiju i prenosni hardver. Interni centar za štampu proširuje mogućnosti u profesionalnoj štampi i hibridnom radnom okruženju. Na ovaj način postiže se veća praktičnost, ali i ušteda. Za interne korisnike brzo se mogu odštampati godišnji izveštaji, edukativni i marketinški materijali kao i druga dokumenta. Krajnji cilj je stvaranje efikasnog sistema hibridnog rada. Zasnovan na povezanom, automatizovanom i sigurnom radnom okruženju, Canonov model ubrzava digitalnu transformaciju kompanije.